U vili Jelena održan je prijem povodom Dana nezavisnosti Kazahstana i otvaranje prve ambasade Kazahstana u Srbiji. Prijemu je prisustvovala i prva dama Srbije Tamara Vučić, kao i narodni poslanik Milija Miletić, a brojne zvanice dočekali su prvi ambasador Kazahstana u Srbiji Gabić Sizdikbekov, narodna poslanica i počasni konzul Kazahstana Milanka Karić i narodni poslanik Dragomir J. Karić. Predsednik Vučić je uputio pozdravno pismo koje je pročitao generalni sekretar Nikola Selaković. U njemu su istaknuti bliski i prijateljski odnosi između dve zemlje, kao i to da je Kazahstan partner Srbije i u političkoj i ekonomskoj sferi. Predsednik Srbije se osvrnuo na izvrsnu saradnju sa prvim predsednikom i osnivačem modernog Kazahstana Nursultanom Nazarbajevim, kao i njegovim naslednikom Kasimom Žamartom Tokajevim. Posebno se zahvalio na čvrstom stavu Kazahstana po pitanju očuvanja teritorijalnog integriteta i suvereniteta Srbije. Ambasador Gabić Sizdikbekov je narodnoj poslanici Milanki Karić, počasnom konzulu Kazahstana, uručio konzularni patent. Ona je svojim radom u mnogome doprinela da se saradnja sa Kazahstanom intenzivira i da bude otvorena prva ambasada u Beogradu. Mi smo se kao porodica Karić uvek trudili da gledamo u budućnost i da pravimo mostove saradnje i prijateljstva. Time vođeni uspešno poslujemo već skoro 4 decenije na prostoru bivšeg Sovjetskog saveza, gde smo ostvarili vrlo značajne poslovne i prijateljske kontakte. Otvaranje ambasade Kazahstana u Srbiji je podsticaj da se realizuju konkretni projekti u oblasti privrede, kulture, turizma, građevine i medicine, naglasila je Milanka Karić. Ambasada Kazahstana se nalazi u Temišvarskoj 10 u Beogradu.